U konkurenciji interesantnih i kvalitetnih sportskih manifestacija kojih svakako ne manjka u istočnom Sarajevu, izdvaja se turnir u vaterpolu. Drugi u istoriji i ove godine održan je na bazenu Delfin u Kasindolu, a okupio je ukupno 7 ekipa. Šampionskom titulom okitila se ekipa Splinter, drugo mjesto zauzela je ekipa Morževi, dok su treće plasirani bili momci iz ekipe Celta Vigo. Najbolji strijelac turnira Đorđe Jović iz pobjedničke ekipe zahvalio je organizatorima za ovaj, kako ističe, fantastičan sportski događaj. Prije svega da napomenem, podvučem da ovdje nije bitan rezultatski značaj, nego je bitno da se zabavimo. Prije svega i na kraju nagrada je pečeno prase, mi to sve onako prijateljski podijelimo. Rezultatski značaj nije bitan. Najboljim igračem turnira proglašen je Danilo Tošović iz vicešampionske ekipe, najmlađeg tima na turniru, a najbolji golman je Nikola Zirojević. Tošović kaže da je zadovoljan nastupom svojih momaka. Sportska atmosfera, svi su evo i navijaju i žene, došla su i djeca, svi podržavaju i nadamo se da će na kraju sve proći najboljem redu. Ovako treba da se organizuje jer je ovo i za Lukavcu, inako mi nemamo bazen, ovo je dobra promocija, tako da sve pohvale i za bazen, i za organizaciju, i za vodu, i za sve. Član organizacionog odbora vaterpolo turnira u Kasindolu Nedeljko Lubura istakao je da su na ovogodišnjem turniru učestvovale mahom domaće ekipe sa područja opština Istočna Iliđa i Istočno Novo Sarajevo. Ovo je drugi vaterpolo turnir. Na ideju smo došli prije nekih možda i 5-6 godina. Prošle godine smo realizovali to konačno prvi put. Evo, prerasa već u tradiciju ovaj turnir. Organizator je bazen Delfin ovdje u Kasindolu. Čisto želimo da se okupimo, da se družimo. Generacije od 7 do 77 bukvalno učestvuju na ovom turniru i bude jedno lijepo druženje. Ove godine imamo 7 ekipa, prošle godine je bilo 8, ali zaista, evo, kao što sami vidite, atmosfera je jedno sjajno, lijepo druženje. Činjenica da ne postoji vaterpolo klub na području istočnog Sarajeva nije spriječila organizatore sa bazena Delfin da nam prirede ovaj nesvakidašnji događaj. Osim što je turnir sam po sebi specifičan, dodatna motivacija za učešće je zanimljiva i primamljiva nagrada u vidu pečenog praseta. Iako je možda postala izlizana sportska fraza "svi su pobjednici", u ovom slučaju je to zaista tako. Iako je ekipa Splinter zauzela prvo mjesto, svi su pobjednici jer su apsolutno svi učesnici turnira uživali u glavnoj nagradi.